Centar za razvoj karijere i savjetovanje studenata u Kragujevcu je studentski servis koji informiše mlade kako da na najbolji način unaprede svoje znanje, ali i stečeno primene u poslu po završetku studija. Centar tokom leta radi na realizaciji projekta Studentska letnja stručna praksa. Pored prakse, studenti mogu da konkurišu i za različite stipendije. Kada govorimo o stipendijama, to su najčešće stipendije za usavršavanje, odnosno za studijske boravke u inostranstvu. Nekad su to stipendije za razmenu, što znači da studenti imaju mogućnost da odu na razmenu u inostranstvo. Sve vreme su zapravo studenti matičnog univerziteta, borave jedan određeni vremenski period u inostranstvu, vraćaju se ovdje i završavaju studije. Ili stipendije za čitave degree programe, odnosno stipendije za čitave studijske programe, najčešće su to stipendije za master i doktorske studije. U centru kažu da stipendije nisu namenjene građenju karijere u inostranstvu, već služe za usavršavanje kako bi stečeno znanje studenti kasnije mogli da primene u Srbiji. Najaktuelniji konkurs tokom leta raspisao je Fond za mlade talente Republike Srbije. Rok za prijavu je 16. oktobar 2015. godine, a sve dodatne informacije mogu naći na sajtu Centra za razvoj karijere, na sajtu univerziteta, kao i na sajtu Fonda za mlade talente. Univerzitetski centar za razvoj karijere i savjetovanje studenata organizuje i brojne radionice, tokom kojih studenti mogu da saznaju kako da se na najbolji način predstave poslodavcu, kako da napišu CV ili motivaciono pismo. O svim aktivnostima centra studenti se mogu informisati na njihovom sajtu ili u zgradi rektorata svakog radnog dana od 8 do 16 časova.